Prema zvaničnim podacima MUP-a, broj prijava nasilja u porodici u Republici Srpskoj prošle godine je povećan za oko 2% u odnosu na godinu ranije. One ne trpe nasilje, nemoj ni ti. Naziv je kampanje koju sprovodi mreža žena MUP-a Republike Srpske, čiji je cilj da se ojača svijest o učestalosti porodičnog nasilja. Nas više zabrinjava i ta tamna brojka i taj veliki broj dijela ili prekršaja za koje pretpostavljamo da postoje, a koji se ne prijavljuju. Tako da je tu u stvari cilj negdje da se, opet kažem, animiraju građani, šira zajednica i šira društvena javnost, da je ovo zaista bitan i ozbiljan problem i da je policija tu na kraju krajeva da se bori protiv nasilja u porodici kao i protiv svih drugih krivičnih dijela i prekršaja koji su u opisu naših poslova i redovnih dužnosti.